grmi okolo, naša pesma ponovo. Sve gotovo, sve pijano, naša zvezda prva ponovo. Svuda grmi okolo, naša pesma ponovo. Sve gotovo, sve pijano, naša zvezda prva ponovo. Svuda grmi okolo, naša pesma ponovo. Sve gotovo, sve pijano, naša zvezda prva ponovo. Svuda grmi okolo, naša pesma ponovo. Sve gotovo, sve pijano, naša zvezda prva ponovo.